Assalamu alaikum warahmatullah. Pitanje je šta se dešava u današnje vrijeme za omladina. Većina koristi marihanu i idu u kladionice. Šta časni Kur'an kaže u tome? Znate, za kockaranje časni Kur'an je potpuno zabranio, pošto čovjek potroši svoje imanje, svoje bogatstvo i bude u pohlap da bi dobio mnogo više i ponekad neki ljudi dobijaju, ali većina ljudi oni izgubi i onda Kur'an, tako je Božja mudrost, tako odluči, ako jedan stvar pravi više šteta, manje korist, onda to bude zabranjeno, pošto to, ako je veći šteta i manje korist, onda na kraju mi bi izgubili i zato Allah zabranio takve stvari. Isto marihana, to je se šteti zdravlje čovjeka i Kur'an isto kaže da ne pravite šteta sebi, ne štetite svoje tijela, ne štetite svoje duša i treba da znate Allah, svi prirodni zakoni su takvi da li neko vjeruje ili ne vjeruje, imaju posljedice. I posljedice pokazuje djela čovjeka je bila dobra djela, bio dobro djelo ili loša. I onda posljedice će pokazati za ovi ljudi. Naprimjer, neki idu na kockaranje, onda šta god oni su imali, plata ide, uzimaju zajem pare od ljudi, onda to potroši i na kraju nemaju ništa u ruci. I najbolje zarada je ova, što čovjek zaradi, i to ide postepeno. Neki ljudi sanjaju da preko noć oni će postati bogati. Ovo je pogrešno i to se sruši mir u društvu, onda postane kao trka, da svaki čovjek trči tamo, vamo, onda tako napravi, ali više imaju korist oni koji pravi to je biznis. I zato posljedice postanu, na primjer, ako čovjek pije, onda posljedice će pogoditi njega, on možda ste sreli, ponekad ovi pijanice, oni nekad lulaju na ulice, ponekad padaju, onda šta se dešava na kraju žena napusti, djece napusti, onda nemaju tamo, nemaju vamo i to su sada posljedice. Dobro, čovjek možda misli ja sam slobodan, on bio slobodan, on koristio svoje sloboda, ali posljedice su pokazali da čovječe ovo što si koristio, ti si pravio velika greška. I zato ovi stvari što omladine radi, to nije u redu za njihove zdravlje i nije dobro za naše društvo, a nije dobro za porodični život, a nije dobro za onda sa djece i zato treba da maknite od ovog stvar. To je bolje za vas. I neki ljudi brzo shvati, neki neće shvatiti dok ne mnogo zgubi, ali neki opet neće shvatiti, ali to je to, tako se dešava, onda vi sretnete sa svog dijela, za svog ovo što ste napravili i onda posljedice će vama pogoditi i zato bolje da ovakve stvari ne prikladi vama i nije dobro i ne radite takve stvari. Assalamu alaikum.